U području mesta Meriviči u Lavovskoj oblasti uništeno je skladište goriva za ukrajinsku vojnu tehniku, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Ruska vojska noćas je izvela visokoprecizne raketne napade sa mora na baze i centre za obuku ukrajinskih trupa, kao i na skladišta oružja, naoružanja i tehnike strane proizvodnje. Svi naznačeni objekti su pogođeni. Usled napada ruske vojske poremećeno je snabdevanje, obuka i formiranje rezervi oružanih snaga Ukrajine. U pravcu Kupjanska, Kijev je za dan izgubio do 65 vojnika i haubicu Gvozdika. U pravcu Artjomovska jurišni odredi vode borbe u zapadnom delu grada, a pokrivaju ih jedinice južne grupe trupa. Likvidirano je preko 70 ukrajinskih vojnika i plaćenika. U Harkovskoj oblasti uništeno je skladište municije 14. mehanizovane brigade ukrajinske vojske. U Harkovskoj oblasti i Luganskoj narodnoj republici sprečeno je delovanje 3 ukrajinske diverzantsko-izviđačke grupe. U pravcu Krasnog limana za dan je likvidirano do 85 ukrajinskih militanata. U pravcu Donjecka za dan je likvidirano do 130 ukrajinskih militanata. Britanska haubica L-118. U Donjeckoj narodnoj republici je uništeno skladište artiljerijske municije ukrajinske vojske. U pravcu Južnodonjeckom, Zaporoškom i Hersonskom likvidirano je do 150 ukrajinskih vojnika. U Konstantinovki u Donjeckoj narodnoj republici uništeno je i skladište municije, saopšteno je na današnjem brifingu Igora Konašenkova.